Za svaku pohvalu je ova gest i grada i gradonačelnika. Moje gazdinstvo će dobiti tako ovog da ovo što piše ovdje, ali moje gazdinstvo funkcioniše već godinu, 2-5 godina skoro. Doduše, ovo je dosta afirmativno i imam namjeru i proširivati, ići naprijed. Istakao bi ovaj projekat kao i itekako važan i ono što sam i rekao sada, obraćajući se ovim ljudima, da su ovo izuzetno hrabri ljudi. Bez obzira na sve i situaciju, pogotovo u kojoj se mi trenutno nalazimo, da krenemo u sopstveni biznis, sigurno da nije lako. Ali isto tako kada razgovaramo sa ljudima koji su prije 5-10 godina kretali u svoj biznis, koji nisu imali nikakav vid podrške, nikakav vid grantovskih sredstava, nego su se zaduživali u bankama, smatramo da je ovo itekako pogodnije. Evo danas smo imali priliku da podijelimo, da kažem, 27 odluka. Ukupna vrijednost projekta je oko 200.000 konvertibilnih maraka. Iznosi su do 15.000 maraka, u zavisnosti da li je u pitanju gazdinstvo, da li je u pitanju trgovina, da li je u pitanju proizvodnja. Sasvim je i logično da je proizvodnja nešto što će sigurno i dobiti najviše novca i već ovdje smo i danas podijelili gdje su ljudi dobili, znači, približan iznos 15.000 konvertibilnih maraka i kao što je ovaj gospodin prije rekao, razvojna agencija Tredea je sa njima, da kažem, učestvovala u izradi biznis plana. U samom početku bilo je prijavljeno oko 40 ljudi koji su izrazili, da kažem, želju da se samo zaposle. Međutim, kada su vidjeli da ta njihova ideja nije baš ostvarljiva ili nije ostvarljiva baš bez možda dodatnih sredstava, u međuvremenu su određeni ljudi odustali, tako da smo mi danas potpisali 27 odluka i smatram upravo u narednom periodu da će i ovi koji su danas potpisali odluku odlučiti da li žele da prihvate u narednih 30 dana, da idemo u realizaciju ili smatraju da im je to možda nedovoljno ili ono što smo također poručili i ono što smo radili također u prethodnom periodu, da sa ovim ne završava priča, nego upravo svi ovi ljudi koji budu ispoštovali sve ono nešto što budemo definisali ugovorom, opet će imati podršku grada. I imali su je njihovi prethodnici koji su također se samo zaposlili, bilo da je u pitanju pripravnički staž, zaposlenje novog radnika, bilo da je u pitanju dodatna podrška da se proširi djelatnost, evo kao što smo juče za 22 gazdinstva, da kažemo, dali podršku